Zadovoljstvo mi je da smo danas realizirali ovu promociju, a za naše Bosance i Hercegovce u domovini i u čitavom svijetu. Želim naglasiti činjenicu da je na uvodnoj stranici monografije napisano da je ova monografija posvećena svim Bosancima i Hercegovcima gdje god se nalaze, svim pripadnicima 7. korpusa i svim pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine. Posebno porodicama šehida i poginulih boraca, invalida i drugih udruženja koje baštine tekovine odbrambeno oslobodilačkog rata. Čestitajući sutrašnji dan državnosti Bosne i Hercegovine, želim naglasiti da monografija 7. korpusa otjelovljuje najbolje, najplemenitije i najprepoznatljivije vrijednosti Bosne, bosanskog duha i bosanske duhovnosti od srednjeg vijeka preko Osmanske Bosne, Austro-Ugarske Bosne, Bosne iz perioda Kraljevine, pogotovo antifašističkih bitaka koje su vođene na prostoru Bosne, socijalističke Bosne, slobodarske, hrabre, nepokolebljive i nepobjedive Bosne u odbrambeno-oslobodilačkom ratu i Bosne koja, ko Bog da, cijeneći, baštineći ove vrijednosti, ima budućnost u godinama koje su pred nama. Kad su oni 92. godine krenuli sa tim tenkovima i avionima i mislili su da neće kamen na kamen ostati. A onda je se pojavila Armija Republike Bosne i Hercegovine. A u tom segmentu i 7. korpus. I ne samo da je nastalo, nego i kontrainfanzivu uradilo, pa smo oslobodili i Kupres, i Donji Vakuf, i Sanski most, i ostale gradove. I oslobodili bi i ostatak, naravno, da se nije dogodilo to što se dogodilo. Mnogi su izgubili živote, mnogi nemaju ruke i noge, i to što ti danas šetaš gradom normalno, i što si siguran, neko je svoju krv prolio zbog toga. Zato u to ime i u tu čast, i sjećaju se 25 godina prije, koristim priliku da pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine, patriotama istinskim Bosne i Hercegovine, članovima njihovih porodica, stradalnicima rata i djeci njihovoj čestitam dan državnosti, jer i prošle su generacije prolivali krv za ovu domovinu i mi smo, i zaista ima Bosna svoje patriote i to ovi iz drugih strana ne smiju nikada zaboraviti. Tu smo, možda smo malo prikunjali, ali smo tu. Hvala vam. Prije svega želim da građanima Bosne i Hercegovine čestitam sutrašnji 25. novembar, dan državnosti Bosne i Hercegovine. A moram odati priznanje, dakle, ljudima, boračkim udruženjima, porodicama šehida, porodicama ratnih vojnih invalida, porodicama, dakle, demobilisanim borcima, zlatnim ljiljanima, ali zaista mislim da je jedna kruna svega toga i udruženje za tebe BiH koji je i ljudi koji se zaista potrudili da prikupljanjem dokumentacije i slaganjem te dokumentacije naprave ne samo ovu monografiju 7. korpusa, nego mnoga djela koja će ostati zapisana i koja će biti u službi generacija koje dolaze da znaju kroz kakvu epopeju prošla Bosna i Hercegovina u toku agresije na nju u periodu 92. do 95. godine. Ovo kapitalno djelo ne može se procijeniti, vrijednost njegova zaista je ogromna i čestitam još jednom svim autorima koji su dali doprinos da se ova knjiga, dakle, da ova monografija vidi svjetlo dana i da bude u službi generacija koje dolazi. Sutrašnji dan, dan državnosti Bosne i Hercegovine, je osnov za postojanje Bosne i Hercegovine. To je dan kada je obnovljena državnost Bosne i Hercegovine. Bez tog dana danas Bosne i Hercegovine ne bi bilo. Tu Bosnu i Hercegovinu mi smo branili u proteklom ratu i odbranili. I taj dan svi ljudi, Bosanci i Hercegovici, trebaju da posebno obilježavaju, da posebno računaju i imaju pomen na taj dan,
jer Bosna i Hercegovina opstaje zahvaljujući između ostalog i tom danu. Želim da pozdravim sve državljane Bosne i Hercegovine i njene patriote i da im čestitam sutrašnji dan, sutrašnji praznik, Dan državnosti, koji je nesumnjivo najvažniji državni praznik Bosne i Hercegovine. Imamo dva važna državna praznika. To su Dan državnosti i Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, ali Dan državnosti je zapravo događaj koji je obezbijedio da imamo i vlastiti Dan državnosti. O važnosti tog datuma govori i još jedna činjenica koja se općina ne potencira, za koju većina čak i ne zna. 25. novembra 1993. godine Skupština takozvane Republike Srpske organizovala je svoje zasjedanje u zgradi Zavnobiha u Mrkonjić gradu, proglasivši sebe pravnim nasljednikom donosioca odluke Zavnobiha, i na tom svom zasjedanju su poništili sve odluke Zavnobiha. I to riječ to i dovoljno govori o značaju Zavnobiha. Naravno, to je bila i paravojna paradržava nekakva, tako da od tog poništenja nije značilo ništa. Želim još jednom da čestitam i poručim svim građanima Bosne i Hercegovine u Bosni i Hercegovini o značaju važnosti ovog datuma i da podsjetim da Bosna kao država postoji već nekoliko stoljeća sa, možemo reći, stalnim nekakvim problemima, ali opstaje, što je pokazate da će opstati ako Bog da i u budućnosti. Sutra je Dan državnosti. Ovdje u Travniku prije 28 godina postrojene su i dvije brigade, jedna slavna, jedna viteška, znači tada 312. Travnička brigada i 17. Viteška krajiška brigada. Ja koristim ovu priliku da pripadnicima ove dvije jedinice čestitam godišnjicu formiranja, da svim građanima Bosne i Hercegovine, građanima grada Travnika čestitam sutrašnji Dan državnosti i da izrazim jedan ponos i zadovoljstvo što sam bio u prilici da budem zamjenik komandanta rahmetli generala Alagića, da budem ovdje u Travniku komandant 17. Viteške, a i da danas prisustvujem promociji monografije na koju se već ponosan 7. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine.